Našoj djeci moramo stvoriti uslove za zdravo i sigurno odrastanje. Moramo im obezbijediti besplatne udžbenike, besplatan prevoz i besplatne užine u školama. A nastavne planove i programe trebamo modernizirati da prati realne potrebe tržišta rada. Želim da spomenem i žene. 50% radno sposobnog stanovništva ove države drugi procese u ovom društvu. Žene ne smiju biti samo statistički podatak. Pomoć našim porodiljama i našim majkama, kao i da posebnu pažnju posvetimo ženama, žrtvama nasilja u porodici. Nisam se umorio, sinoć sam bio u Bihaću, u prepunoj sali, skoknula danas u Sarajevo, smijem jednu debatu, ona se emituje u 8 sati, idem odavde u Zenicu, sutra ćemo ujutru u Kalesiju, pa u Janju, pa u Brčkoj, distrikt BH, pa u Tuzlu. Pa ćemo u Sarajevo, svi zajedno, u Sarajevo, svi veliki centralni skup u dvoranu Mirza Derbaš u Skenderiji koja će biti prepuna hrabrih, odlučnih ljudi koji su stvarno onako kako su danas ovi naši pametni, vrijedni, lijepi kandidatkinje i kandidati viknuli dosta je ljudi. Dosta je. Dakle, imamo granice, imamo crvene linije, dosta je. Nema više smisla da trpimo i gledamo ono što nismo sanjali da se u našoj zemlji Bosni i Hercegovini može dešavati.